Gledate emisiju Radim, gradim. Prošle godine smo bili učesnici prvog sajma i konferencije Zelene gradnje Srbije u Beogradu. Ove godine se održava drugi sajam, a mi smo posetili konferenciju za novinare. Januara 2013. godine u Beogradskom medija centru održana je konferencija za medije povodom predstojećeg sajma i konferencije Zelene gradnje, koji će se održati od 27. februara do 1. marta ove godine u Bel Expo centru na Novom Beogradu. Pored najave sajma i konferencije Zelene gradnje koji se po drugi put održavaju u našoj zemlji, predstavnicima medija prezentovan je i značaj Zelene gradnje za domaći građevinski sektor i privredu uopšte. O zelenoj gradnji se mora razmišljati još u fazi izrade urbanističkih planova. Promocija zelene gradnje je više od ekološke kampanje, jer zelene zgrade imaju tržišne vrednosti koje druge zgrade nemaju, rekao je Miodrag Jocić, državni sekretar u Ministarstvu građevinarstva i urbanizma, istakao da ministarstvo pruža punu podršku organizatoru događaja. Oliver Lepori, sekretar Komore italijansko-srpskih privrednika, najavio je učešće 50 italijanskih kompanija na sajmu, kako u ulozi izlagača, tako i u ulozi predavača na konferenciji, gde će predstaviti svoje proizvode i projekte iz oblasti održive gradnje. Veliki broj stranih i domaćih izlagača, kako iz sveta građevine, tako i iz srodnih industrijskih grana, već je potvrdio svoje učešće na sajmu, a zainteresovani izlagači više informacija mogu naći na sajtu greenbuildingexpo.rs. Sama konferencija zelene gradnje po drugi put održat će se u Beogradu od 27. februara do 1. marta. Možemo da kažemo da to već postoji jedan tradicionalni događaj u našoj zemlji i on je jedinstven zato što ne možete pronaći nijedan sličan sajam tog tipa u regionu. Učestvovat će preko 20 zemalja na samom događaju, znači on ima međunarodni karakter i imat ćemo 50 kompanija izlagača. Interesovanje kako se sajam približava sve više raste, tako da taj broj moguće će bude i veći. To su kompanije pravi pioniri zelene gradnje kod nas, u regionu i u svetu. I jedinstvena prilika za svu javnost, kako stručnu, tako i širu javnost, da dođu na sajam konferenciju zelene gradnje i da se upoznaju sa održivim proizvodima, materijalima, da se upoznaju sa rešenjima, inovacijama koje će da nude kompanije i naravno njihovim uslugama u ovoj oblasti zelene gradnje. Dakle, na jednom mestu ta tri dana moći ćemo da vidimo šta je aktuelno što se tiče zelene gradnje u našoj zemlji, u regionu i u celom svetu. Osim sajma, to jest te izložbe koja traje tri dana, imat ćemo i konferenciju organizovanu gde će govoriti svetski autoriteti iz ove oblasti zelene gradnje i od kojih ćemo moći da čujemo, da tako kažem, iz prve ruke, znači direktno od njih, šta je to novo u zelenoj gradnji, moći ćemo postaviti pitanje, dobijemo odgovor od njih. Izdvojio bi svakako gospodina Nadava Malina koji dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država. On je zaista ekspert za zelenu gradnju, jedan svetski poznat stručnjak za ovu oblast. On je inače i kreator jednog dela međunarodnog protokola za sertifikaciju zgrada LEED-a koji se tiče materijala. Osim što će govoriti na konferenciji, on će da i drži radionicu za sve profesionalce koji žele da unaprede svoje znanje u samoj ovom konceptu oblasti zelene gradnje. Ono što je interesantno, tokom trajanja konferencije bit će organizovani i paneli u manjim salama, tako da će svi posetioci moći da izaberu na kom će panelu i koje prezentacije će moći da prisustvuju. Znači, bit će ponuđene razne teme istovremeno paralelno, tako da moći ćete da izaberete ono što je za vas najinteresantnije i da oslušate na samom to događaju. Jako je lepo reći da je veliko interesovanje i zemalja iz regiona i zemalja koje možda nam nisu odmah susjedne zemlje, kao što su Italija i Nemačka, i da imamo interesovanje velikih investitora koji ulažu u koncept zelene gradnje.
Tako da to je ovako na jednom mjestu zaista izvanredna prilika da vidimo sve ono što čini jednu zelenu gradnju, znači od investitora, od podizvođača, proizvođača, od konsultanata i tako dalje. Imamo i podršku ministarstva Vlade Republike Srbije, resornog ministarstva za oblast ministarstva građevine i urbanizma, zaista značajno zato što naravno s pomoć našeg ministarstva i sav ovaj koncept zelene gradnje će lakše zaživjeti i u našoj zemlji i doživeće ekspanziju, nadamo se, kao i u drugim zemljama, jer zelena gradnja je svakako veliki, veliki pokretač ekonomije u svakoj zemlji. Solution na svetskom nivou sarađuje sa Savetom zelene gradnje od 2011. godine, a također član i u Srbiji od početka 2012. godine. Zahvaljujući materijalima koji su održivi i imaju pozitivan uticaj na životnu sredinu, naši materijali su izuzetno prihvatljivi u konceptu zelene gradnje. Tako da, skoro svi objekti koji su urađeni u Srbiji konkretno koristili su naše materijale prilikom izgradnje tih zgrada i verujemo u budućnosti da će to biti slučaj, jer svakako i kompanija Knauf Insulation ima to u svojoj strategiji. Svake godine objavljujemo izveštaj o održivom poslovanju i izuzetno se brinemo o uticaju na životnu sredinu.